Nevrijeme praćeno jakom kišom i grmljavinom u ranim jutarnjim satima pogodilo je Unsko-Sanski kanton. Najugroženiji je dio uže gradsko jezgro grada Bihaća i mini hidrocentrala koja se nalazi 8 km nizvodno rijekom Unom prema Bosanskoj Krupi. Prema informacijama koje smo dobili na terenu od građana, vodena bujica odnijela je nekoliko osoba, a poplavila više stambenih i poslovnih objekata na desnoj obali Une. Spasilački timovi iz cijele Bosne i Hercegovine već u ovim trenucima pristižu u pomoć. Ovo na sreću nije bila stvarna situacija, ali je itekako moguća. Prije 2 godine Bihać su pogodile nezapamćene poplave, a da bi uspješno odgovorili na ovakve prirodne katastrofe, Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine organizovalo je terensku vježbu NIX Bihać 2024. Živimo na području koje je jedno od najugroženijih u Evropi kada su u pitanju poplave. Zato je od izuzetne važnosti stalno uvježbavanje svih spasilačkih službi, od lokalnog do državnog nivoa. U simulacijama stvarnih situacija uvježbavaju se različite tehnike spašavanja, ali i koordinacija tih akcija. Od 2017. godine u našoj zemlji implementira se NIX, komandni sistem za incidente sljedeće generacije, finansiran od strane NATO-a, a razvijen na Američkom univerzitetu MIT. NIX sistem se pokazao kao vrlo koristan alat za sve službe zaštite i spašavanja, korištenje u helikopterskim evakuacijama, u tokom poplava, tokom šumskih požara, u potragama za nestalim licima u nepristupačnom terenu. Tako da i u narednom periodu Ministarstvo sigurnosti će nastaviti da ulaže velike napore s ciljem stvaranja preduslova, korištenja novih tehnologija na svim nivoima, a sa posebnim fokusom na lokalne zajednice. It's primarily a GIS system, a geoinformation system, and we use maps and overlays to tell the story or to share the picture. So that's the baseline. And again, using open source technology, we can use standards to integrate data from a lot of different places. So if you have national data or even public data that's helpful, we can integrate that in real time, right away, whenever it's needed. Then we can share it again with the first responder. So that's the primary use. But then there are additional capabilities such as the ability to share pictures, drone streams, text. Everything that's very familiar to the user already is integrated in order to enable a better response. Ova vježba je planirana kao nastavak razvoja projekta NIX u Bosni i Hercegovini. NIX koriste i zemlje u okruženju. Mislim da će na kraju svi to da koriste jer je dobra aplikacija koju mi pokušavamo i uspijevamo prilično da na licu mjesta rukovodimo i znamo tačno gdje nam je 10, 15, 20 timova odjednom, što bi bilo teško bez te aplikacije, teško izvodljivo. Ovih dana se navršava 2 godine od najvećih poplava na području grada Bihaća i tad u toku samih poplava vidjeli smo nedostatak komunikacije između službi zaštite i spašavanja, odnosno osoba kojima je trebalo pružiti pomoć. Upravo je vježba spašavanja iz vode na području Bihaća bila prilika da se uigraju mogući scenariji poplava, provjeri spremnost spasilaca, ali i plansko i koordinirano komuniciranje u kriznim situacijama. U komandnim centrima u svakom trenutku mogu se pratiti ekipe na terenu. I to je samo jedna od prednosti sistema NIX. Međusobna komunikacija omogućava efikasnije djelovanje i bolji pregled situacije za sve učesnike akcije spašavanja. U suštini ovo je svi u nas u Unsko-Sanskom kantonu neka novina, pogotovo za lokalne timove, ali evo u saradnji sa timovima sa viših nivoa, znači uigravamo jednu pokaznu vježbu i možemo reći da svima nama koristi
pogotovo zato što sad pored samih radio uređaja koristimo znači mobilne aplikacije. Ovdje ćemo pokazati snage civilne zaštite na terenu gdje će biti od općinskog do državnog nivoa, dakle prikazano sve ono čime raspolažu trenutno sistem civilne zaštite. I zaista želimo pokazati da građani mogu biti sigurni, pogotovo kada se desi evakuacija i spašavanje ljudi iz njihovih kuća i domova koji budu ugroženi od poplava. NICS exercise is a long-term project which is developed with the Western Balkan countries, but BIH has demonstrated that they are in the forefront and they have developed a very successful implementation of it. The new project that NATO approved last year demonstrates that Bosnia and Herzegovina is worth investing, and they are demonstrating that they are worth to implement and develop further their capacities and capabilities in assisting and helping civilians during time of crisis, man-made or natural disasters. Stotinjak učesnika vježbe koju je organizovalo Ministarstvo sigurnosti BiH imalo je priliku upoznati se sa prednostima sistema NICS i mogućnostima koje ovaj softver nudi. Kroz proigravanje terenskog dijela vježbe cilj je da se provjeri koordinacija među timovima, upravljanje akcijom, upućivanje timova, prihvatanje zadataka, rad timova na terenu kao i izvještavanje o akciji koja je u toku. Terenska vježba Bihać 2024 pokazala je da Bosna i Hercegovina ima uigrane ekipe spasilaca, koji su uz dobru koordinaciju spremni odgovoriti na najveće izazove.